Olimpijske igre u Tokiju polako se privode kraju, a većina BH takmičara okončala je svoje nastupe. Mnogi su dočekani u svojoj domovini, a Mesut Pezer sa nestrpljenjem iščekuje svoj finalni nastup na ovogodišnjem izdanju Olimpijskih igara. Danas je u Tokiju održana finalna utrka na 800 metara u kojoj je po prvi put u karijeri kada su u pitanju olimpijske igre nastupio i Jamel Tuka. Tuka je kroz cilj prošao s vremenom 1.45.98, što mu je bilo dovoljno za šestu poziciju. Ovaj rezultat prokomentarisao je nekadašnji bosansko-hercegovački atletičar i olimpijac u skoku u vis Elvir Krehmić. Jamel ima ono za čim da žali. Možda on najbolje zna s čime raspolago trenutno prije trke i sinoć od polufinala. Ali mislim da je ovo jedan od najjačih, u stvari jest najjači i najveći uspjeh bosansko-hercegovačke atletike, njegov plasman i u finalu. Najbolji rezultat u Tokiju, ali i historiji kada su u nastupi BH na olimpijadama u pitanju, ostvario je Nedžad Husić. Naš najbolji tekvandoista osvojio je peto mjesto. Na Nedžadov rezultat posebno je bio ponosan jedini preostali predstavnik Bosne i Hercegovine u Tokiju, Mesut Pezer. Uvijek je potrebna ta sportska sreća, on je nažalost nije imao, tako je bio blizu da osvoji prvu medalju za našu Bosnu i Hercegovinu, ali mlad je, vrijeme je pred njim, Pariz uskoro, olimpijski igre se riječ u Parizu dolazi, tako da ne sumnjam da tada će uzeti medalju. Pezer je osigurao finale olimpijskih igara u bacanju kugle, a nekadašnji BH olimpijac u toj kategoriji Hamza Alić smatra da je sam plasman u finale veliki uspjeh za naš sport. Ko je ušao u finale, odmah je opravda očekivanja i mislim sav onaj uloženi rad i trud i zalaganje koje je Mesut dao sam od sebe, sigurno mu se isplatio. U finalu sigurno može, ukoliko dođe do jednog, hajde da kažem, dobrog hica, može da se proslavi, da dođe do postoja. Ministar kulture i sporta kantona Sarajevo Samir Avdić čestitao je predstavnicima Bosne i Hercegovine na sportskim uspjesima u Tokiju. Svi znamo naravno za postizanje velikih sportskih uspjeha i dolaska do medalje. Potrebna su velika i materijalna i financijska sredstva. Dosta toga mora da se, kako mi kažemo, poklopi. Također je veoma važno da Bosna i Hercegovina se pojavila na ovim olimpijskim igrama u Tokiju i iskreno vjerujem da ćemo u Parizu 2024. godine ponovno imati mogućnost da pratimo i podržimo naše olimpijce. Olimpijske igre u Tokiju sportu u BH donijele su najbolji rezultat u historiji države. Svoju šansu da nadmaši Nedžadov uspjeh i donese potencijalnu medalju u Bosnu i Hercegovinu imaće Mesut Pezer. Ceremonija zatvaranja igara rezervisana je za 8. august.